jeste pokušaj da se sakrijemo od Boga. I prvi poriv molitve jeste otkrivanje onoga što pokušavamo da sakrijemo od Boga i od sebe. A to je naša golotinja. Uzmi da se moliš Isusovom molitvom, udahni, kaže Gospod Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me grešnog, izdahni, kaže isto, i vidjet ćeš šta će sve da ulazi u beočuge molitvenog lanca. S kakve sve aš daje i čudovišta, kakvi sve ponori terestrije. Sve ono što je protivno životu u tebi, suprostavit će se imenu Gospodnjem. A ti biraj, hoćeš li da razgovaraš sam sa sobom ili ćeš da razgovaraš sa Gospodom. Ako ćeš molitveni i sihastički put, razgovarat ćeš s Gospodom. I utihnućeš i učutkivaćeš sve te koje bi glasnogovornike u tebi, sve te demokrate u tebi, sav taj parlament pitanja koje će da se razbukta u tebi, utihnućeš ih, učutkaćeš ih i reći ćeš im, umuknite, jer Hristos govori. S njim hoću da razgovaram, njega hoću da prizivam. Tada molitvom pokazuješ šta je liturgija. To je vrelo ili novi Jakovljev kladenac ili studenac koji od jedne Hristove suze napravi mnoge kapi i okeane živih voda od kojih, kako reče Fotini Samarijanki, ko proba više ne žedni. Stoga, neka ostane pouka. I time da završimo večerašnje kazivanje. Znoj se završljava krvlju Sina i sva tvoj podvig i tvoj trud bez pričašća ne znači ništa. Gecimanska molitva jeste ljubav Hristova kojom on Boga Oca svoga moli, kao što ono kažemo na liturgiji, blagodat Gospoda našega Isusa Hrista, koja jeste ljubav Boga i Oca, a koja je vidljiva u zajednici Svetoga Duha, koja je u vidu svih nas i u svima nama, jer mi smo zaista svi sutelesnici Hristovi. On postoji i živi kroz sve nas. I upravo se na nama ostvaraju reči, verujte mi, kao sveštenik svedočim i kao čovek hrišćanin svedočim, istinito je to, sve realno, da mi jedno budemo i međusobno i sa Hristom onako kako je on jedno sa Otcem, gde nas on ljudi obožuje, obogotvorava, pretvara trnje i prašinu u bogove. Ah, kolika je ljubav Gospodnja.